Načelnik uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova Vladimir Rebić izjavio je da je u toku prethodne sedmice sankcionisano više od 7000 vozača i putnika koji nisu bili vezani sigurnosnim pojasom. Svesni činjenice da vezivanje sigurnosnog pojasa smanjuje rizik stradanja na prednjem sedištu za 50%, a na zadnjem sedištu za 75%, kako pokazuju istraživanja razvijenih zemalja, Ministarstvo unutrašnjih poslova kontinuirano sprovodi akciju kontrole vezivanja sigurnosnih pojaseva na svim mestima. Da napomenemo da smo u prethodnoj nedelji, znači za 7 dana, sankcionisali preko 7000 vozača i putnika koji nisu bili vezani sigurnosnom pojasom. U odnosu na prvih 7 meseci ove godine, povećana je aktivnost saobraćajne policije za preko 30000 otkrivenih prekršaja, što konkretno možemo konstatovati da je za prvih 7 meseci sankcionisano preko 90000 vozača i putnika koji nisu bili vezani sigurnosnim pojasom. Kontrola se zaista vodi oko vezivanja pojaseva. Statistika pokazuje da se otprilike 70 do 75% vozača veše. Znači, ostaje borba sa onih još 25% vozača koje, kako bismo ih naterali da koriste sigurnosni pojas. Neko će reći sigurnosni pojas štiti samo mene. Tako je, ali štiti kompletno društvo. Jer kad imamo vezan sigurnosni pojas, posledice bilo kakve saobraćajne nezgode su mnogo, mnogo manje nego kada ne koristimo sigurnosni pojas. Imamo akciju u kojoj pratimo, u kojoj kontrolišemo vezivanje sigurnosnih pojaseva na zadnjoj klupi, znači u drugom redu sedišta, to su znači putnici u vozilu i naravno kontrola vezivanja sigurnosnog pojasa kod saputnika, odnosno kod vozača, kod suvozača koji sedi na prednjem sedištu, na prednjem redu sedišta. Od početka avgusta na putevima u Srbiji poginulo je 28 ljudi, što je u proseku dve osobe dnevno. Nebojša Stefanović, ministar unutrašnjih poslova, uputio je apel vozačima da poštuju saobraćajne propise. Prethodnih dana povećan je značajno broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima, od kojih se najveći broj dogodio na značajnim državnim putevima. Od početka letnje sezone saobraćaj na ovim putevima značajno intenziviran i učešće faktički najveći velikog broja vozila, naravno kao i stranaca koji tranzitiraju kroz našu zemlju. Pored kršenja propisa, nastanku saobraćajnih nezgoda doprinosi i smanjenje pažnje vozača i to je, nažalost, uzrokovalo tragičan gubitak života u prethodnih nekoliko dana koji smo svi mogli da vidimo. Visoka temperatura vazduha, zatim noćni uslovi vožnje, duge relacije, zadržavanje na graničnim prelazima, usporeno odvijanje saobraćaja na određenim deonicama i slično, svakako da su jedan od razloga, ali naravno i umor i smanjena pažnja vozača. Zbog toga apelujemo na sve vozače u Republici Srbiji da poštuju propise, da ne voze umorni, da ne voze smanjene pažnje i da na prvi znak umora ili smanjenje mogućnosti vožnje naprave pauzu na pogodnom mestu i da zaštite i svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju. Takođe, apelujemo na sva lica koja voze ili se prevoze u motornim vozilima da koriste sigurnosni pojas koji utiče u značajnoj meri na zaštitu života i građana naše zemlje, ali i drugih građana koji voze kroz našu zemlju. Saobraćajna policija je angažovala sve raspoložive i ljudske materijalne resurse i kroz preventivno delovanje, ali naravno i kroz prevenciju. Trudit ćemo se da upozoravamo vozače na ovakve opasnosti i da ne dovedemo, da kažem, da dovedemo da naši putevi, naše ulice budu što sigurnije, a da broj saobraćajnih nezgoda bude značajno manji nego što je bio do sada. Na području koje pokriva policijska uprava Zaječar, u periodu od 1. januara do 31. jula beležimo pad broja saobraćajnih nezgoda za nekih 10%. I dalje, najveći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina, znači vožnja preko dozvoljene brzine, nepropisne radnje vozilom i uticaj alkohola i drugih psihoaktivnih supstanci. Ta tri faktora se izdvajaju kao najčešći faktori kao izazivači saobraćajnih nezgoda, gde imamo, brzina prednjači u jednom većem broju i što ste i svedoci naših akcija koje su vrlo česte i permanentne, pre svega na kontrolu brzine kretanja vozila na putu. Na nivou policijske uprave Zaječar beležimo jedan dobar trend smanjenja broja saobraćajnih nezgoda, znači u istom periodu prethodne godine imamo smanjenje od čak 35
procenata. Međutim, ono što je i dalje, da kažem, problematično i alarmantno, je i dalje uzrok tih saobraćajnih nezgoda i dalje na prvom mestu brzina i pored naših kontrola. I na drugom mestu se izdvaja alkohol, odnosno vožnja pod uticajem alkohola, i na trećem mestu je sada nepropisne, odnosno nepravilne radnje vozilom u saobraćaju. Pa šta mislite, zbog čega je manje, recimo? Pa smanjenje broja saobraćajnih nezgoda na području policijske uprave Zaječar je baš, da kažem, u korelaciji sa radom policijske uprave, sa radom saobraćajne policije policijske uprave u Zaječaru, sa uopšte jednim, da kažem, preventivnim radom, jednim represivnim radom, jednim permanentnim radom. Znači, tokom cele godine smo mi apelovali na vozače, bavili se nekim drugim ovim kategorijama učesnika u saobraćaju, kao što su deca predškolskog i školskog uzrasta, kao što su dvotočkaši, kao što su traktoristi, i smatramo da taj jedan konstantan rad je doveo do uspeha da u taj trend smanjenja saobraćajnih nezgoda održimo baš i u letnjim mesecima. Takođe, ne treba zaboraviti da, u toku letnjih meseci određeni broj građana nije na području policijske uprave, znači da kod svojih kuća, verovatno su na godišnjem odmoru ili negde već otputovali, međutim imali smo takođe i veliki broj tranzita preko našeg područja, to pre svega stranih državljana koji putuju. Stefanović je dodao i da je rekordan broj saobraćajnih nesreća bio u avgustu 2009. kada je poginulo 116 ljudi. On je naglasio da je saobraćajna policija angažovala sve resurse da bi povećala bezbednost saobraćaja i najavio da će na putevima biti veći broj radara i presretača. Rad sa radarom je vrlo, da kažem, aktivan tokom ovih letnjih meseci, baš iz ovog razloga malo čas što sam pomenuo, da imamo pojačan broj tranzita, pojačan broj uopšte vozila na mreži, znači mogućnost da se načini prekršaj je znatno veća. Kontrolom brzine kretanja smatramo da smo zaista, da kažem, to prekoračenje brzine kretanja doveli u neku, da kažem, normalu, ako uopšte postoji normalu oko prekoračenja brzine, da li je veliko ili malo, ali smatram da je to jedan dobar potez za povećanje bezbednosti u saobraćaju. Sudeći prema ovome da se sada menjaju, da kažemo, i vremenske prilike, do sada je bila neka enormna toplota, jako visoke temperature su na putevima, odnosno ne samo na putevima, nego uopšte u celoj zemlji bile, sada se opet menjaju prilike u vožnji. Kako sada? Kada je kiša, kada imamo čas sunce, čas kišu? Vozači znaju da trebaju biti oprezni prilikom nailaska na kišu, zato što u trenutku kada krene da pada kiša po mokrom kolovozu, taj kolovoz je klizav, otprilike kao da vozite po ledu. Znači, put reakcije je, pređeni put do zaustavljanja vozila je znatno duži nego po suvom kolovozu ili po nekoj drugoj površini po kojoj se vozi. Naravno, vozači trebaju da budu oprezni, baš malo čas što ste pomenuli te velike vrućine, potrebno je da prave češće pauze u vožnji i da krenu odmorni na put. A sada, kada imamo malo suvo, malo mokro, šta? Malo suvo, malo mokro, treba pojačati opreznost pre svega, baš iz ovog razloga zbog tog klizavog kolovoza, i opet, naravno, treba poštovati ograničenje brzine. Pa kako reagovati, recimo, kada se naiđe, recimo, na mokro pa na suvo? Pa treba usporiti, pre svega. Znači, biti obazriv prema drugim učesnicima u saobraćaju, usporiti, odnosno smanjiti brzinu kretanja vozila i prilagoditi je uslovima i stanju putu. Ukoliko je gužva na putu, znači držati veće odstojanje od vozila ispred, koliko je, i naravno uz smanjenje brzine, jer vožnje u koloni iziskuje malo opreznosti, jer znate i sami, krećući se kroz kolonu, znači nema preticanja, nego je znači potrebno držati odstojanje, znači ako koliko bi vozilo ispred nas zakočilo, da mi imamo dovoljno prostora i vremena da možemo i mi da bezbedno zaustavimo naše vozilo kako ne bi došlo do saobraćajne nezgode. Recite nam, koje su te neke aktivnosti koje u narednom periodu planira saobraćajna policija i policijska uprava u Zaječaru? Pa aktivnosti saobraćajne policije u narednom periodu, evo kako smo, dolazi jesen, znači počinje škola, bit ćemo prisutni ispred svake škole u gradu, pojačat ćemo kontrolu vozila i putnika u gradu, baš u zoni škole, znači kontrolisat ćemo brzinu kretanja, kontrolisat ćemo
poštovanje saobraćajnih propisa kako od strane vozača, tako i od strane pešaka i radit ćemo na edukaciji i dalje najmlađih učesnika u saobraćaju. Vaš savjet je svima? Savjet svima je usporite i budite oprezni u saobraćaju, jer greške se vrlo lako naprave, a teško ih je ispraviti. Bezbednost saobraćaja na putima Republike Srbije u letnjim mesecima značajno izraženija u odnosu na ostali deo godine, pre svega iniciran heterogenim odvijanjem saobraćaja na državnim putevima koji se ogleda u povećanom intenzitetu putničkih vozila, ali i teretnih vozila koje vrlo često voze značajno sporije od putničkih vozila, zatim poljoprivrednih mašina, biciklista i drugih sporijih vozila koje dodatno usložavaju proces odvijanja saobraćaja na putevima. Saobraćajna policija u kontinuitetu sprovodi akcije pojačane kontrole usmerene pre svega na otkrivanje prekršaja koji značajno doprinose izazivanju saobraćajnih nezgoda sa najtežim posledicama, ali i težini posledica, pa je stoga aktivnost saobraćajne policije usmerena pre svega na otkrivanje prekršaja nedozvoljene brzine, upravljanja pod dejstvom alkohola, korišćenja sigurnosnog pojasa u vozilu na prednjem i zadnjem redu sedišta, kao i korišćenju zaštitnih kaciga od strane vozača motocikla i mopeda. Nastanku saobraćajnih nezgoda, osim kršenja saobraćajnih propisa, značajno doprinosi i psihofizičko stanje vozača, koje u letnjim mesecima značajno uslovljeno uslovima dnevnog odvijanja saobraćaja po visokim temperaturama ili dugog putovanja iniciranog zadržavanjima na naplatnim rampama i graničnim prelazima. Zbog svega pomenutog, apelujemo na sve vozače da striktno poštuju saobraćajne propise i pridržavaju se važećih ograničenja, a u slučaju da osete prvi umor, odmah zastanu, naprave pauzu i svoju koncentraciju dovedu na željeni nivo.